Udruženje pčelara Višegrad u sličnu udruženja građana Malinara i Hedine su proizvodne neprofitne, nevladine organizacije koje dijeluju na području opštine Višegrad. Za 13 godina postojenja i rada u kontinuitetu udruženje je provelo niz projekata iz oblasti unapređenja pčelarstva, a poznato je i u regionu po dvije sajemske manifestacije koje organizuju krajem pčelarske sezone. Na našoj skupštini smo se dogovorili da se nastave aktivnosti iz prošle godine, a to je da se obavezno organizuju dane Višegradskog meda, to je jedna manifestacija. Druga manifestacija je Međunarodni saja meda na kome učestvuje od 30 do 50 pčelara iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske. Od oko 50-ak članova udruženja, najveći broj njih su vremešni ljudi jer mladi nisu zainteresovani za ovaj koristan hobi, a posebno da im pčelarstvo bude profesionalno zanimanje. Donijeli smo odluku da se u cilju podmlađivanja čanstva u druženju organizuje mala škola pčelarstva koju ćemo ostvariti u saradnji sa srednjom školom Ivo Andrić kako bi regrutovali buduće mlade pčelare. Za oko 3000 pčelinjih društava i sa stacioniranim načinom pčelarenja članovi udruženja ne proizvedu velike količine meda, ali je on na visokoj cijeni u odnosu na druge dijelove Republike Srpske. Područje Višegrada je poznato po kvalitetu meda. Dosad smo radili jako mnogo analiza meda, slali smo čak i u referente svjetske laboratorije na isplivanje meda i svi uzorci su dosad osjenjeni kao ekstra kvalitet. Znači nije bilo nikakvih negativnih nalaza u smislu prisustva antibiotika, prisustva nekih neželjenih substanci. U posljednjih godina Višegrad doživljava pravi bum u razvoju turizma, pa pčelari iz ovog grada traže i u njemu svoje mjesto kako bi obogatili turističku ponudu. I jedna nova oblast u Višegradu koja se zove turizam, Višegrad prepoznat kao turistička destinacija i u narodnom periodu ćemo pokušati da na tom polju nešto odradimo, da probamo da i pčelarstvo uvrstimo u tu turističku ponudu. Opština Višegrad podsticajima i namjenskim sredstvima pomaže aktivnosti ovog udruženja.